Balkanska baza rijetkih bolesti koja je sa radom i promocijom počela u septembru značajno može da doprinese unapređenju kvaliteta života oboljelih od rijetkih bolesti. Memorandumi o saradnji potpisani su sa nacionalnim udruženjima za rijetke bolesti Crne Gore, Srbije, Hrvatske, Makedonije i Bosne i Hercegovine. Tim povodom sa nama je Nataša Bulatović, predsjednica Nacionalne organizacije za rijetke bolesti Crne Gore. Dobro jutro i vama, dobrodošli. Dobro jutro, Dej, hvala vam na pozivu. Gospođo Bulatović, koje su to rijetke bolesti sa kojima se pacijenti u Crnoj Gori najčešće susreću? Pa ne možemo baš izdvojiti nešto najčešće, ali ima tu oboljenja koja se javljaju, pa makar jedan pacijent. Ali recimo neke od njih su cistična fibroza, zatim spinalna mišićna atrofija, Menke sindrom, Morkijev sindrom, Smith-Mageni sindrom, Williams sindrom, ima dosta. Tumori dječji također spadaju u rijetka oboljenja. Kažu, tu puno vremena prođe od lutanja, što se kaže, dok pacijent krene od jednog do drugog doktora, dok mu se ustanovi dijagnoza, i da je to negdje tako i svuda, je li tako, ne samo u Crnoj Gori, već širom svijeta. Jeste, zato što često simptomi imitiraju, da kažemo tako, neku drugu bolest, i onda obično ljekari idu prvo na tu opciju koja im je poznata. Tako da jako dugo zna da se čeka za dijagnozu. Kažu da 5% ljudi u svijetu u nekom periodu života upravo oboli od rijetkih bolesti. Kada govorimo o terapiji, koliko je ona pacijentima u Crnoj Gori dostupna? Pa kada pričamo o terapiji za rijetke bolesti, ako je terapija dostupna uopšte u svijetu, naši pacijenti je uglavnom imaju. To je najvažnije. Jeste, to je najvažnije. Međutim, problem je što je za jako mali broj bolesti terapije uopšte dostupna i uopšte postoji. Znači, uglavnom se ide na to da se poboljša kvalitet života. Znači, u tom smislu, socijalna zaštita, njega, banje, u tom smislu se uglavnom ide. Još uvijek nemamo registar rijetkih oboljenja u Crnoj Gori. Vi ste krenuli sa rješavanjem tog problema, međutim, negdje je pandemija COVID-19 i vas u tome zaustavila. Gospođo Bulatović, kada će, po vašem mišljenju i nekim procjenama, možda taj registar biti završen, odnosno izrađen? I to nije samo u Crnoj Gori, to je i u regionu, ako se ne varam. Ne znam da li neka od ovih susjednih država ima registar spreman. Hrvatska ima registar, Srbija još uvijek ne, koliko je meni poznato. Tačno, nas je pandemija COVID-19 zaustavila. Ja sam inače član Nacionalnog savjeta za rijetke bolesti pri Ministarstvu zdravlja i kada se krenulo u tu priču negdje u decembru mjesecu prošle godine, nažalost, već u januaru, februaru je krenula pandemija COVID-19 i tu se negdje sve to zaustavilo. Ja ne mogu lično ništa da vam kažem kad očekujem. Ja bih voljela sutra, mene što se tiče. Ali prosto to ne zavisi niti od mene, niti od nekih drugih ljudi, već isključivo od Instituta za javno zdravlje, od države uopšte. Znači, oni su ti koji u stvari treba da rade registar rijetkih oboljenja. E sad, ono što je negdje cilj vašeg jutrošnjeg gostovanja, to je Balkanska baza rijetkih bolesti. Ona predstavlja regionalni projekat čiji cilj, pretpostavljamo, da se odnosi na skraćivanje vremena do uspostavljanja dijagnoze i umrežavanje zdravstvenih radnika. Sa radom je i promocijom počela prošlog mjeseca. Jeste. Balkanska baza rijetkih bolesti je regionalni projekat. Kao što ste već na početku rekli, potpisnice memoranduma smo mi, Srbija, Hrvatska, Makedonija i Bosna i Hercegovina. I zamisao uopšte te balkanske baze jeste da se što prije dođe do dijagnoze i umrežavanje ljekara sa ljekarima u okruženju. Baza se sastoji također, da pomenemo, iz dvije cjeline. U pitanju je elektronski katalog rijetkih bolesti i forum za ljekare zatvorenog tipa. Da nam malo to pojasnite. Hoću. Prvi dio, znači elektronski katalog, podrazumijeva da baza sadrži za sad oko 4000 opisanih rijetkih bolesti na našem jeziku, da naglasim, na hrvatskom, na makedonskom. Prosto, vi kad uđete u Orphanet bazu, sve dobijate na engleskom. Koliko pacijenata ne zna engleski jezik, pa se onda to mora prevoditi. Naravno, baza je tako zamišljena da sve bude prevedeno na jezike potpisnica memoranduma i vi u pretragu bilo koju riječ koju ukucate, izbacuje vam, znači, bolesti koje sadrže tu riječ. Naravno, ukoliko otvorite neko rijetko oboljenje, dobit ćete kompletan opis i kontakt
kontakte sa udruženjima u okruženju, ukoliko postoje, naravno, udruženje. To je prvi dio. A što se tiče drugi drugog... Drugi dio, forum za ljekare i medicinsko osoblje. Mm-hmm. Jeste. Forum je zatvorenog tipa. Jednostavno mogu da se, znači, registruju i ljekari i medicinsko osoblje i tu mogu da dobiju informaciju od kolega iz okruženja, da razmijenjuju informacije. Uvijek nešto treba da se sazna malo više. A ja lično mislim da kada više glava misli, onda je to u svakom slučaju bolje. Koja je to adresa da pomenemo, evo, možda gledaocima koji je to zanima? www.rijetkebolesti.com je, znači, baza rijetkih bolesti. Forum www.rijetkebolesti.com, čini mi se da je forum. I vrlo lako, znači, kada uđu na forum, registruju se, u mailu će dobiti o potvrdi registracije i to je to. Znači, nije ništa komplikovano. Ali negdje je cilj da se, dakle, svi zajedno u regionu umrežimo i da se što prije dođe i do dijagnoze i na kraju krajeva do dostupne terapije. Jeste, cilj je razmjena informacija. I razmjena informacija. Krenuli ste sa promocijom baze u Crnoj Gori. Očekujete li da će se ljekari iz naše države uključiti u ovu akciju? Jesu li već ili makar oni koji se bave rijetkim oboljenjima? Da iskreno kažem, očekujem. Stvarno očekujem. Bar oni ljekari koji se bave rijetkim bolestima. Mi smo, ako ne, u toku jučerašnjeg dana mislim da smo poslali mailove i udruženjima i ljekarima, tako da očekujemo naravno njihovo uključivanje. Hvala vam puno, gospođo Bulatović, što ste izdvojili vrijeme za jutarnji program. Hvala, Dejo, i vama.